Posle reprezentativnih obaveza nastavlja se fudbalski šampionat Srbije za žene. Šampionke države igračice Spartaka u okviru petog kola igraće protiv sastava Spartak DOO. Utakmica je na programu sutra 29. septembra na gradskom stadionu sa početkom u 16. časova. Igračice Spartak DOO u dosadašnjem delu prvenstva pokazale su se da imaju kvalitet. Sigurno je da će pružiti svoj maksimum protiv aktuelnog šampiona Srbije. Gimnastičar Partizan Željezničara Filip Kulić učestvovao je na Balkanskom prvenstvu u sportskoj gimnastici koje je bilo nedavno održano u Turskoj. Takmičaru iz Subotice ovo je bilo prvo učešće na Balkanskom prvenstvu. Filip je bio jedini učesnik iz Srbije. Konkurencija je bila izuzetno jaka. Na takmičenju sa Filipom bio je i njegov trener Robert Milutinović. Filip je takmičio u konkurenciji juniora, zauzeo deveto mesto. Nije baš ispalo sve kako smo planirali. Imao je par pehova, par loših doskoka i to je rezultiralo nižim plasmanom. Ovo takmičenje je iza nas, idemo dalje, nastavljamo, čekaju nas nova takmičenja i novi izazovi, s tim da Filip završava ove godine sa takmičenjem u konkurenciji juniora, od sledeće godine je već u konkurenciji seniora, tako da to su novi izazovi za nas. Iako je Filip dao sve od sebe da se pokaže bolje, ali to nije bilo dovoljno. Takmičari iz Subotice okreću se novim sportskim izazovima koji ih očekuju. Kod nas u nacionalnom prvenstvu počinje drugi deo takmičarske sezone, taj jesenji ciklus. Već 14. i 15. oktobra imamo apsolutno prvenstvo Srbije, gde će Filip učestvovati sa još dva takmičara iz Subotice koje ćemo još da vidimo ko će biti. Nakon toga imamo gimnastičku ligu, drugo kolo gimnastičke lige Vojvodine, gde učestvuju dečaci nižih uzrasnih kategorija. Isto tako drugo kolo gimnastičke lige Srbije i posle toga imamo finale po spravama. Od tog zavisi, znači od tog drugog takmičenja gimnastičke lige Srbije, zavisi ko će učestvovati u finalu po spravama.